Izborna lista opštinskog odbora Srpske napredne stranke Inđija pod nazivom Aleksandar Vučić za našu decu predata je danas u prostorijama opštinske uprave. Tokom jučerašnjeg dana prikupljeno je 1300 potpisa građana koji podržavaju izbornu listu opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Inđiji. Pored predaje liste, potpisan je i koalicioni sporazum sa Narodnom seljačkom strankom Marijan Rističević. U narednom periodu očekuje se sporazum sa još nekoliko udruženja građana i političkih stranaka. Upravo i namera ljudi koji su došli, koji su čekali negde i duže od 2 sata da daju svojim potpisom podršku kandidaturi naše stranke u Inđiji i naše izborne liste Aleksandar Vučić za našu decu, govori tome koliko zaista ljudi u Inđiji podržavaju Srpsku naprednu stranku i siguran sam u odnosu na i uzimajući u obzir ono što smo imali sinoć prilike da vidimo i naravno kao i uvek razgovaramo sa našim sugrađanima da ćemo imati zaista rekordnu istorijsku podršku na ovim izborima. Još jednom zahvalnost svim građanima na podršci koju su nam pružali u ove 4 godine.